Ispred bivše robne kuće Šumadije, članovi paraćinskog LDP-a delili su prolaznicima riflete sa porukama deklaracije Preokret i pozivali ih da potpišu peticiju za smanjenje takse na automobile. Osim akcije prikupljanja potpisa za deklaraciju Preokret, opštinski odbor LDP-a u Paraćinu krenuo je sa akcijom prikupljanja potpisa za smanjenje opštinske administrativne takse za registraciju vozila. Veliki broj građana u opštini se odazvao trenutno ovoj akciji, tako da imamo potreban broj potpisa da bi mogli da predamo inicijativu da se ta taksa smanji, koja je inače najveća u Srbiji. Uz konstataciju da su prethodne akcije LDP-a u Paraćinu pokazale da dobar broj građana želi preokret u društvu, a da je inicijativa za smanjenje takse konkretan potez u tom pravcu, Stojanović je precizirao rokove za prikupljanje potpisa građana. Akcija prikupljanja potpisa za preokret traje do 9. decembra, dok Evropska unija ne donese potvrdu da li Srbija ulazi u članstvo Evropske unije ili ne. A što se tiče potpisa za prikupljanje smanjenja administrativne takse, traje do rebalansa paraćinskog budžeta. Član opštinskog odbora Liberalno-demokratske partije Dragoslav Stojanović najavio je nove akcije koje će ići u pravcu olakšavanja života građana i nuđenja rešenja koje će omogućiti da konačno izađu iz krize u kojoj žive više od 20 godina.